Ovako je izgledao nekada, a ovako sada. Nakon decenija zanemarenosti, uz pomoć turskih donacija, Isebegov hamam je u potpunosti renoviran. S obzirom na to da je vakufski objekat, registrovan kao vjerska zadužbina, ne može biti prodat, ali zato se može izdati. Koncesiju da upravlja hamamom narednih 25 godina dobio je ovaj turski par, Bahar i Serdar Spahi, inače porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Kada sam prvi put došla u Sarajevo, veoma mi se svidio ovaj grad. To je bilo prije 7 godina. Kasnije sam došla i sa mužem i njemu se svidio. Mnogo je utjecala i činjenica što je moja porodica porijeklom odavde. Nismo imali osjećaj da smo negdje drugo. Osjećali smo se kao da smo već živjeli ovdje. Başka ülkede hissetmedik. Ovaj hamam je jedno od najstarijih javnih kupatila u Sarajevu. Nalazi se na listi nacionalnih spomenika. U 15. stoljeću ga je izgradio Isabeg Isaković, utemeljitelj Sarajeva. Međutim, s godinama je zanemaren. Srušen je, a potom i potpuno sagrađen tokom Austro-Ugarske vladavine. Kada je počeo rat 1992. godine, teško je oštećen. Prilikom obnove, graditelji su mu nastojali vratiti izvorni izgled, ali uveli su i neke novine. Pored hamama i džakuzija, Isabegov hamam ima i 15 luksuznih soba gdje mogu odsjedati gosti. Svaka od soba je uređena u klasičnom osmanlijskom stilu. Od kraja rata do danas, islamska zajednica je uspjela vratiti i restaurirati tek manji broj oduzetih vjerskih zadužbina. Međutim, ona i dalje potražuje više od 10.000 objekata, uključujući stambene i poslovne objekte, hamame, dućane i zemljišta. Direktor Vakufske direkcije kaže da je to spor i mukotrpan proces. Proces restitucije još nije započeo, zakon nije donesen jedino kod nas u zemljama regiona i na Kosovu. Dakle, dvije države koje nisu donijele zakona i koje je interesantno još ne razmišljaju o donošenju zakona restitucije. Sve zemlje regiona, Srbija je dugo godina odbijala donijeti zakon, međutim donijela ga je. Kad se počne priča o procesu ulaska u EU, počne priča i o restituciji. Tako se nadam da će i kod nas, dakle, najvjerovatnije doći do toga. Isabegov hamam je trenutno jedino funkcionalno tursko kupatilo u Bosni i Hercegovini. Nekada je svaki veći grad imao svoj hamam. Međutim, kao što je bio slučaj sa drugim vjerskim zajednicama, veliki broj njihovih objekata je nacionalizovan tokom socijalizma. Skoro 25 godina nakon pada tog sistema, tek se manji broj objekata vratio vlasnicima. Harun Karčić, Al Jazeera, Sarajevo.